Poštovani gledalci, dobro večer, pratite Vink. Na samom početku, naslovi dana. Zbog konstantnog rasta broja oboljelih zdravstvene vlasti donijele nove mjere. Zatvaraju se ugostiteljski objekti u Nikšiću, Podgorici, Cetinju, Herceg Novom, Kotoru i Ulcinju. Odluka stupa na snagu sutra, a ove mjere trajaće narednih 14 dana. Još 6 osoba preminulo od posljedica izazvanih koronavirusom. Evidentirana 404 nova slučaja infekcije, u Nikšiću 51. Povlačenje iz skupštinske procedure zakona o tužilaštvu naišlo na oštre kritike dijela konstituenata vladajuće većine. Iz DF-a poručili da neće učestvovati ni u kakvim izjašnjavanjima u parlamentu dok se ovi zakoni ne vrate pred poslanike. Sjutra pretežno sunčano, maksimalna temperatura u Nikšiću 9 stepeni. U Nikšiću, Podgorici, Cetinju, Herceg Novom, Ulcinju i Kotoru biće zabranjen rad ugostiteljskih objekata, kazao je državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Borko Bajić na konferenciji za medije. Nove mjere trebalo bi da budu na snazi narednih 14 dana. Za sada u ovim opštinama ne prelazi se na online nastavu zbog, kako je pojašnjeno, mentalnog zdravlja djece. Bajić je na konferenciji za novinare kazao da se zabrana odnosi na restorane, kafane, kafeterije, hotelske restorane, osim za goste koji su smješteni u hotelu, koji rade u periodu od 7 do 18 sati. Dozvoljeno je pripremanje i izdavanje hrane po poručbi, ali bez zadržavanja i konzumacije ispred objekata koji posluju hranom, uključujući catering, u periodu od 7 do 22 sata. Ove mjere ranije su uvedene u Tivtu i Putvi. Laboratorije Instituta za javno zdravlje, druge javne i privatne laboratorije koje se bave dijagnostikom infekcije novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka analizirale 1628 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovana 404 novopozitivna slučaja infekcije, od čega u Nikšiću 51. Od jučerašnjeg presjeka institutu je prijavljeno 6 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 i to kod pacijenata iz Pljevalja 2, Bara, Podgorice, Budve, Nikšića, od kojih je najmlađi imao 53, a najstariji 77 godina. Broj preminulih od početka pandemije u našoj državi je 916. Oporavilo se 506 pacijenata, pa je ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori 8528, u našem gradu 970. Prvi kontingent od 2000 doza vakcine Sputnik kao donacija Srbije stigao je u Crnu Goru. Ministarka zdravlja Jelena Borovinić-Bojević kazala je ranije da Ministarstvo zdravlja i vlada Crne Gore od početka mandata, kako navodi, vode više bilateralnih pregovora kako bi dobili vakcine i stavili pod kontrolu širenje virusa. Podsjetila je da Crna Gora svakog dana čeka da pristigne i prvi kontingent iste vakcine Sputnik koji je dogovoren direktno sa Rusijom. U narednom periodu očekuje se i vakcina kineskog Sinopharma, kao i Pfizerova vakcina. Ranije je iz resornog ministarstva saopšteno da je donacija izvodljiva jedino direktnim kontaktom sa proizvođačem ili državom koja proizvodi vakcinu. Vakcina protiv koronavirusa je mogla da bude u upotrebi u Crnoj Gori još 24. januara, kazao je predsjednik Milo Đukanović. On je to saopštio odgovarajući na pitanje pobjede da li je njegova aktivnost kao predsjednika u borbi države protiv COVID-a bila nedovoljna i neadekvatna, kako je to često sugerisano u reagovanjima Ministarstva zdravlja i vlade. Đukanović je kazao da je 21. januara informisao predsjednika vlade o ponuđenoj donaciji investitora Petrosa Statisa. Đukanović je istakao da saopštenja izjave za javnost preskonferencije Ministarstva zdravlja na temu nabavke vakcina predstavljaju neodgovorno zamajavanje javnosti. Predsjednik istakao da bi bilo nemoralno da obolijevanju građana i na izgubljenim životima praviti politički profit, ali jednako tako bilo bi nemoralno i politički neodgovorno prećutkivati nesposobnost vlasti da obezbjedi zaštitu koju imaju stanovnici drugih država. Svaka donacija fizičkih ili pravnih lica, svih koji nijesu proizvođač ili vlada, kada je riječ o vakcinama, direktno ugrožava pregovore sa proizvođačima i vladama drugih zemalja, saopštila je vlada Crne Gore. Iako, kako kažu, u svijetu zasigurno postoji veliki broj pojedinaca koji bi imao sredstva i volju da donira vakcine, Svjetska zdravstvena organizacija potvrđuje da ne poznaje takvu praksu. Bivši premijer Duško Marković reagovao je na današnje tvrdnje vlade i Ministarstva zdravlja koji su istakli da je za epidemiološku situaciju u Crnoj Gori odgovorna prethodna vlast.
Marković je kazao da će potpisati da su oni krivi za sve ukoliko aktuelna vlast i ministarka zdravlja priznaju da su nesposobni i da treba da pozvu znalce iz nekadašnjeg NKT-a kako bi se zaustavilo nekontrolisano širenje zaraze i spriječilo umiranje ljudi. Marković je poručio ministarki zdravlja Jeleni Borovinić-Bojević da je vrijeme da bude ljekar, a ne politički aktivista. Vlada koju je predvodio, kako navodi Marković, angažovala je sve raspoložive resurse u borbi sa epidemijom COVID-19. Učinci odgovornog djelovanja u cilju očuvanja zdravlja i života ljudi su mjerljivi i dostupni u statističkim podacima. Na primjer, broj umrlih na dnevnom ili mjesečnom nivou trostruko je veći od kako ste preuzeli vladu, a trebalo je da preuzmete ne samo vlast, nego i odgovornost za građane, poručio je Marković. Opštinskoj izbornoj komisiji u Nikšiću predato je 7 odborničkih lista za učešće na predstojećim lokalnim izborima 14. marta. Predsjednik Opštinske izborne komisije Rade Perišić rekao je da je grupa građana pod nazivom Grad moj posljednja predala odborničku listu kasno sinoć. Na lokalnim izborima u našem gradu samostalno će nastupiti Socijaldemokratska partija, Građanski pokret URA Crno-Nebijelo i Narodni pokret Crne Gore Miodraga Davidovića. U koalicijama idu DPS, SD, Liberalna partija i Patriotsko-komitski savez, Evropski tim za Nikšić, zatim koalicija Mir je naša nacija koju čine Demokratska Crna Gora, novoosnovani pokret Nedamo Nikšić, Demos, Partija penzionera, invalida i restitucije i nezavisni intelektualci Plenum 083 i koalicija za budućnost Nikšića koju čine Demokratski front SMP, Pokret za život Nikšića, Radnička partija, Ujedinjena Crna Gora, Jugoslovenska komunistička partija, Srpska radikalna stranka, Pokret penzionera i invalida rada i socijalisti Crne Gore. Pravo glasa na predstojećim izborima u Nikšiću ima oko 58,5 hiljada birača. Predsjednik vlade Zdravko Krivokapić i dio poslanika parlamentarne većine odlučio je da povuče iz skupštinske procedure zakone o tužilaštvu i da odlože vanrednu sjednicu parlamenta. Pravosuđe Crne Gore mora biti uređeno po standardima i preporukama Evropske unije, prema čijem članstvu težimo, poručio je premijer Zdravko Krivokapić. Ističe da je insistiranje na rješenjima koja neće biti podržana od evropskih partnera u funkciji politike, a trebalo bi, kako navodi, da je u funkciji pravne države. Pozvao je sve učesnike u ovom procesu da se pitanje pravosuđa ne politizuje. Poručuje i da bi izglasavanje tužilačkih zakona značilo da je Crna Gora prešla crvenu liniju u pregovorima sa Evropskom unijom. Iz vladajuće koalicije stigle su i oštre kritike na račun predsjednika vlade i odluke da se zakoni o tužilaštvu povuku iz skupštinske procedure. Jedan od lidera DF-a, Andrija Mandić, poručio je da konstituenti koalicije za budućnost Crne Gore neće učestvovati ni u kakvim izjašnjavanjima u parlamentu, dok se na dnevni red ne vrate predlozi zakona o tužilaštvu. Zaprijetili su da neće glasati ni za usvajanje budžeta za 2021. godinu, dok se pred poslanicima ne nađe izmjena zakona o tužilaštvu. Danas imamo žalosnu situaciju da je povlačenjem tih potpisa jednostranom akcijom dijela parlamentarne većine i to onih poslaničkih klubova koji dolaze od manjih koalicionih partnera izazvana kriza parlamentarne većine. Koalicija za budućnost Crne Gore, Demokratskog fronta, Ujedinjene Crne Gore Radničke partije donijeli smo odluku da naš klub, odnosno apsolutna većina parlamentarne većine postojeće u ovoj skupštini, neće učestvovati ni u kakvim izjašnjavanjima dok se ponovo na dnevni red ovdje ne stavi zakoni o tužilaštvu u onom nepromijenjenom obliku ili onom istom obliku kako smo usaglasili ovdje u ovoj skupštini. Ne možete teški kancer liječiti ni andolima, ni čajem od nane, niti bajalicama, niti udaranjem deklarativno u prsi, a kad dođete u situaciju da to i pokažete formalno, onda se sakrivate iza nekakvih činovnika iz Evropske unije, iz ambasada, i zato bih ja i želio i da pozovem i premijera Krivokapića i sve ove naše kolege iz parlamentarne većine koji su povukli potpis ovoga zakona i koji su povukli potpis održavanja sjednice, da nam kažu imenom i prezimenom kojim je to prijetio iz Evropske unije.
Odluka dijela parlamentarne većine da odustane od predloga izmjena zakona o tužilaštvu jasan je pokazatelj ispravnosti svega onoga što je poslanički klub DPS-a saopštavao tokom prethodnih sedmica, saopštila je Suzana Pribilović, poslanica DPS-a. Ističe da se potvrdilo da bi izmjene zakona o tužilaštvu blokirale evropski put Crne Gore, te da je nezavisnost i samostalnost tužilaštva, kao i sudske grane vlasti, jedan od osnovnih preduslova za dalje reforme u oblasti vladavine prava. U Liberalnoj partiji Crne Gore smatraju da otkazivanjem vanredne sjednice Skupštine Crne Gore, na kojoj je trebalo da se, između ostalog, usvoji set mjera ekonomskih, dječji dodaci, besplatni udžbenici za osnovce, staračke naknade, povećanje minimalne zarade, pokazuje da je priča vladajuće većine samo lijepo upakovana laž i manipulacija. I socijaldemokrata su saopštili da se neslavno završila dvonedeljna saga busanja u junačke grudi nove parlamentarne većine. U SDU pozdravljaju činjenicu da se antievropski zakon o tužilaštvu neće donijeti, kao i odluka dijela vladajuće koalicije da EU integracioni put Crne Gore stave ispred sujetnog antievropskog i nepromišljenog pristupa politici. Danas je održana konferencija za medije na kojoj je predstavljen projekat Prekogranična inicijativa za zaštitu životne sredine koji realizuje Force Montenegro u partnerstvu sa gradom Trebinje i komunalnim preduzećem iz Nikšića. Realizacija projekta počela je 1. decembra prošle godine, a cilj je jačanje kapaciteta institucija koje se bave zaštitom životne sredine i informisanje građana o značaju unapređenja sistema upravljanja čvrstim otpadom i usklađivanje sa standardima Evropske unije u ovoj oblasti. Projekat traje 30 mjeseci, sprovodi se u Nikšiću i Trebinju, kazao je Veselin Šturanović, izvršni direktor Force Montenegra. Glavne aktivnosti uključuju organizovanje prekograničnih obuka za zaposlene u institucijama koje se bave zaštitom životne sredine, kampanju podizanja nivoa ekološke svijesti građana, publikacije na ovu temu, navikama stanovništva, obezbeđivanje preporuka za unapređivanje sistema upravljanja čvrstim otpadom, nabavka opreme i vozila za komunalna preduzeća, institucije i još neke druge manje aktivnosti. Vrijednost projekta za Crnu Goru iznosi 406.861 euro, od čega Evropska unija finansira oko 220.000 eura, dok je kofinansiranje u iznosu od oko 183.000 eura obezbijedio Force Montenegro. Doprinos komunalnog preduzeća Nikšić je nešto više od 3.000 eura. Imamo ovaj trg slobode koji je urađen u arhitektonskom smislu izvanredno, koji maltene ne znam da li negdje ima ljepši trg, ali nema riješeno odvoženje komunalnog otpada. U okviru ovog projekta će biti urađeni polupodzemni kontejneri na trgu i bit će obezbeđena mehanizacija za uklanjanje otpada sa trga slobode. Kad smo o tome pričali, vidjeli smo da će nam hvaliti i vozilo koje ima poseban način pražnjenja tih kontejnera sa onom dizalicom, pa ćemo i njega nabaviti. Računamo da će samo to vozilo i kontejneri imati vrijednost od nekih sigurno 140.000 evra. Kupit ćemo i dva terenska vozila za komunalnu inspekciju i komunalnu policiju i to je otprilike predviđeno da se uradi, mi se nadamo, do kraja ove godine. Predstavnici Trebinja izrazili su zadovoljstvo zbog učešća u projektu, ističući da je ovo prilika da se dodatno osnaže kapaciteti i unaprijede znanje i vještine zaposlenih u sistemu upravljanja čvrstim otpadom. Izuzetno nam je zadovoljstvo što opet sarađujemo sa vama, sa našim komšijama, opštinom Nikšić, sa komunalnim preduzećem iz Nikšića i što ćemo pokušati, a sigurna sam i uspjeti, da riješimo jedan od problema koji imamo svi, a to je upravljanje čvrstim otpadom. Dio projekta koji se odnosi za Trebinje, budžet je za taj projekat 177.000 evra, 45% učestvuje grad Trebinje svojim sredstvima i kroz grad projektnog tima, tako ostatak je naravno donacija Evropske unije iz fonda. Projekat finansira Evropska unija posredstvom delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, a u okviru IPA programa prekogranične saradnje Bosne i Hercegovina Crna Gora 2014-2020. U nastavku Vinka pregled i ostalih vijesti. Potpredsjednik vlade Crne Gore Dritan Abazović povodom 17. februara, Dana nezavisnosti Republike Kosovo, uputio je čestitku VD predsjednici Republike Kosovo i predsjednici Skupštine Republike Kosovo Vjosi Osmani, predsjedniku vlade Abdullahu Hotiju,
kao i ambasade Republike Kosovo u Podgorici. Cijeneći prijateljske i komšijske odnose naše dvije države, radujemo se saradnji koja će donijeti dobrobit građanima Crne Gore i Republike Kosovo, naveo između ostalog Abazović. State Department izdao je nove preporuke Amerikancima za međunarodna putovanja u okviru kojih se državljanima Sjedinjenih Američkih Država savjetuje da zbog COVID-19 ne putuju u Crnu Goru, za koje je izdato upozorenje najvišeg četvrtog nivoa. Navodi se da bi putnici koji idu u Crnu Goru mogli da se suoče sa zatvaranjem granica i aerodroma, zabranama putovanja, naredbama da se ne izlazi iz kuće, zatvaranjem biznisa i drugim vanrednim uslovima zbog COVID-19. Predstavnik radnika Montenegro Airlines Emiljan Perović kazao je da od izvršnog direktora kompanije Nikole Vukelića nisu dobili odgovore na pitanje kada će radnicima biti isplaćene zaostale 4 zarade, te kada će biti obnovljen aviosaobraćaj koji je nedavno najavljen. Shvatili smo da je to perfidna igra, koordinisano djelovanje menadžmenta i vlade Crne Gore protiv zaposlenih u Montenegro Airlinesu. To mogu da obrazložim ovako. Na pitanje kada će biti isplaćeni lični dohodci, VD izvršno kaže da nema novca, a vlasnik Montenegro Airlinesa, dakle vlada Crne Gore, pravda to da ne može da prebaci novac jer to ne dozvoljava Evropska komisija vezano za državnu pomoć, kazao je Perović. Upravi za kadrove juče je održano testiranje kandidata za izbor novog direktora uprave policije. Za to mjesto konkurisali su Zoran Brđanin, Dragan Radonjić, Dragan Klikovac, Zoran Braunović, Milan Delić, Dražen Vuković, Dragan Arsović, Siniša Kovačević i Vojo Laković. Ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović će sutra vladi predložiti novog direktora uprave policije. Zahtjeve za subvencije januarskih zarada preduzeća i preduzetnici će moći da podnesu do subote, saopšteno iz Ministarstva ekonomskog razvoja. Poručili su da zahtjevi koji budu dostavljeni nakon tog roka neće biti razmatrani. Još jedno važno priznanje za Nikšićki i crnogorski obrazovni sistem, ali prije svega za Dušanku Dudu Vujičić, profesoricu razredne nastave u osnovnoj školi Ratko Žarić, koja je osvojila nagradu International Women Awards, međunarodnu nagradu za dostignuće žena u različitim oblastima, a koja se dodjeljuje na osnovu postignutog u prethodnoj godini. Povodom 8. marta je imena najuspješnijih žena svijeta iz oblasti obrazovanja, kulture, zdravstva, arhitekture, sporta naći će se u knjizi rekorda International Women Award 2021. godine. Među njima je i Nikšićanka Dušanka Vujčić, profesorica razredne nastave u osnovnoj školi Ratko Žarić. Ovo važno i prestižno priznanje dodjeljuje se na osnovu postignutog u prethodnoj godini. Knjiga uspješnih žena, biografije uspješnih žena će se naći u prvom izdanju i svakog 8. marta narednih godina će se taj spisak dopunjavati. I iskreno ovako lijepo je kad pročitate svoje ime i prezime, sad i ne vidim toliko ono Nikšić vidim, ali ono Montenegro onako između onih Velika Britanija, Španija, Kanada, Sjedinjene Američke Države, pa tamo Vijetnam, Japan i onda vidite Montenegro. Kriterijumi za samu nominaciju su visoki, potreban je određen broj bodova, vrijednuje se postignuće na svim nivoima, nagrade i priznanja, učešće na regionalnim i međunarodnim seminarima, stručni radovi. Vujičić je dobitnica brojnih nagrada, a najuspješnije su dvije svjetske, našla se među 100 najuspješnijih Global Teacher Award i Best Teacher za 36 najboljih nastavnika. Ipak, najveća nagrada joj je, kako kaže, priznanje učenika i njihovih roditelja. Posebno đaka koji su danas odrasli, a koji pamte njenu predanost i želju da im prenese bogato znanje, nauči važnim životnim lekcijama. Najveća nagrada je kada vam to priznanje da ste dobri odaju vaši učenici pa i roditelji. I to su te nagrade, znate. Tu vam je onda puno srca, znate. Kada vas pozove vaš đak, ajde idemo na sokić, na kafu i onda vam priča šta je to zapamtio što ste vi uradili nekad za njega dok je bio dijete. To su te stvari koje vam onda, ne znam, život uljepšaju i koji vas natjeraju da volite svoj poziv.
Na putu usavršavanja, rada na sebi, najvažnija je ljubav, jer ona je vodilja i pokretač svega, poručuje Vujčić. Mislim da apsolutno nije bitno koji posao neko radi. Meni kao srednjoškolki, matematički smjer, odličan đak, iskreno nije padalo na pamet da ću nekad raditi ovaj posao. Drugi fakultet je bio, da kažem, moj fakultet, pa se zaratilo. Došla sam i onda ono, daj da završim ovo dok se ne smiri rat, pa ću ja to moje završiti, onda se pronađete tu negdje. Apsolutno nije bitno koji posao čovjek radi, bitno je da ga radi dobro i da ga radi, kad volite to što radite, onda i dođu ti rezultati, vjerovatno. Na polju obrazovanja u Nikšiću, u Crnoj Gori, ali i u svijetu, Dušanka Vujčić je uradila puno i dala veliki doprinos njegovom razvoju. To potvrđuju njene, ali i nagrade njenih učenika sa državnih i međunarodnih takmičenja. Vaterpolisti Crne Gore savladali su Grčku 8-4 u trećem meču kvalifikacija za olimpijske igre u Rotterdamu i preuzeli prvu poziciju pred posljednje kolo. Ajkule su prije Grčke savladale Kanadu i Brazil. U posljednjem kolu izabranici Vladimira Gojkovića igraju protiv Gruzije sutra od 13 sati. Takmičenje u Telekom prvoj ligi nastavit će se u petak utakmicama 20. kola, a fudbaleri Sutjeske gostovaće Podgoričkoj Budućnosti. Derbi na stadionu pod Goricom na programu je u 18 sati. Fudbalski prvoligaški karavan nastavlja se u četvrtak, a prvo kolo proljećnog dijela šampionata donosi nam najveći derbi crnogorskog fudbala. Sutjeska ide u goste neprikosnovenom lideru, ekipi Podgoričke Budućnosti, koja je u dva prethodna ovosezonska okršaja slavila minimalnim rezultatom. Za derbi nije potreban poseban motiv, jasan je šef struke Miljan Radović, a kalendar takmičenja uredio je da to bude upravo na premijeri. Svakako da nije potreban neki dodatni motiv, ali ono što kažem, što hoću da kažem je da sigurno dočekujemo taj derbi u jednom dobrom raspoloženju. Mislim da smo dobro radili na pripremama i u pripremnom periodu, da smo pripremili se dobro za ovu polusezonu, tako da igrom slučaja, odnosno tako je žije odlučio da je sad ta prva utakmica Budućnost, ali da je bilo koja ekipa, isto bi ušli, ajde da kažem, sa nekom velikom pozitivom u tu utakmicu. Popularni profesor ekipu je preuzeo u delikatnom trenutku, potom ostvario seriju dobrih rezultata, a kako bi se pojačala konkurencija, stigla su i dva pojačanja. Novajlije su se uklopili dobro, ali to znate i sami, vidjet ćete i vi sami kad počnu utakmice, da li su to prava pojačanja ili ne. Ja mislim i očekujem da jesu. I kao sa ljudske strane i sa igračke, prihvatili su ih momci odlično i oni odgovaraju istim tim zahtjevima i na isti način. Radović pre derbi ima manjih kadrovskih problema, što neće bitnije uticati na koncepciju igre, jer na raspolaganju ima širok roster. Kapiten Sutjeske Vladan Giljan odigrao je mnogo derbija, nije želio da daje prognoze, istakavši da vjeruju u kvalitet sa igrača. Duge su pripreme bile, mislim da smo dobro ih odradili, imali smo veliki broj utakmica kojima smo uigravali ono što ćemo da radimo tokom cijelog prvenstva. Mislim da ćemo imati šta da pokažemo u nastavku prvenstva. Budućnost je jedna odlična ekipa, ima odlične pojedince. Uglavnom mi svi poznajemo ne samo Budućnost, nego skoro cijela liga. Nisu bez razloga sigurno napravili toliku razliku što se tiče Budućnosti u utakmicu koja nas očekuje. Pa ne znam šta bi to moglo napraviti razliku, ali sigurno da mi ako budemo dali naš maksimum i ono što smo radili tokom cijelih priprema, da možemo da se nadamo nečemu. Ako ispoštujemo sve ono što smo dogovorili, što smo uvježbavali, što smo pričali, analizirali, sigurno da možemo napraviti dobar rezultat. Duel 20. kola na programu je u petak od 18 sati na stadionu pod Goricom, a sastaće se još i Rudarovka Titograd, Petrovac Podgorica, Jezero Zeta i Iskra Dečić. Sjutra pretežno sunčano, na sjeveru prije podne umjerena ili povećana oblačnost, a tokom jutra po kotlinama ponegdje je moguća magla. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Maksimalna temperatura u našem gradu 9 stepeni. Na samom kraju podsjećanje na naslove dana. Zbog konstantnog rasta broja oboljelih, zdravstvene vlasti donijele nove mjere. Zatvaraju se ugostiteljski objekti u Nikšiću, Podgorici, Cetinju, Herceg Novom, Kotoru i Ulcinju. Odluka stupa na snagu sutra, a ove mjere trajaće narednih 14 dana.
Još 6 osoba preminulo od posljedica izazvanih koronavirusom. Evidentirano 404 nova slučaja infekcije, u Nikšiću 51. Povlačenje iz skupštinske procedure zakona o tužilaštvu naišlo na oštre kritike dijela konstituenata vladajuće većine. Iz DF-a poručili da neće učestvovati ni u kakvim izjašnjavanjima u parlamentu dok se ovi zakoni ne vrate pred poslanike. Sjutra pretežno sunčano, maksimalna temperatura u Nikšiću 9 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Vink. Detaljnije o svemu čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala na pažnju.